prvi put sam imala priliku da se upoznam sa migrantima. Dosta su bile otvorene, komunikativne i na veoma iskren način su mi predstavile svoje bolne iskustva. To su onako vrlo, vrlo emotivne situacije u kojima dotaknemo jedni druge, ali zbližimo se i budemo na kraju, uvijek je kao taj posljednji dan, kao težak, rastajemo se i onda pokušavamo da ostanemo u kontaktu i da neke stvari budu, da budemo bliži, jel? Radili smo 5 dana i nekako svaki dan je bio, čini mi se, intenzivniji i emotivniji. I mislim da je grupa bila odlična, na početku malo stegnuta, ali nekako smo na kraju nešto i uradili. When we do theater, we act. It's like magic. How they do it too, it's very, very nice too. So they let me be an actor. Now I'm an actor. I can say that I'm actor. So I'm very happy to be this event. You are the best. به نام خدا مصطفی هستم، مصطفی ناصری فر. 28 سال سن دارم و مدت 4 ماه که در سربیا هستم. صاحب یک زن و یک فرزند هستم. اول خواستم تشکر بکنم که این مجموعه ما رو اینجا فرا خواند که یک اوقات خوشی رو در کنار هم باشیم. واقعا به من خوش گذشت. من مهدی هستم از ایران. When I was very small I wanted, I had the wish to go with an airplane to some other place. حالا که این تخیل تبدیل به واقعیت شده. And now it has become my reality. Je čine emocije koje se dele sa pritom potpuno nepoznatim ljudima i na tome im čestitam na hrabrosti. Ja sam Karoh iz Iraka i imam 17 godina, živim u Krniča kampu. And then I came to Serbia and it is very good. First few days I was not good, but now I'm very happy. باز هم تشکر میکنم که یک بار دیگه بر ما فرصت دادید تا در روی شما عزیزان. I don't want to know anything about anymore because this is a world where nothing is solved. And that's it. Upravljanje migracima jeste u suštini u domenu vlade, stvarno su organizacije civilnog društva dragocen partner i one zaista i rade na terenu, pružaju pravnu pomoć, znači pružaju humanitarnu pomoć, rade različite programe socijalizacije, integracije i zaista mogu da utiču da se te politike poboljšaju i kreiraju na bolji način. Ukoliko imate neku ideju za saradnju, da se obavezno javite, da malo bez obzira na realne potrebe, ipak ukažemo i povećanje vidljivosti problema je po meni dovoljna pružena ruka u smislu rešavanja ovog problema. Kakva vrsta aktivnosti će se tu podržavati ili neće? Znači, ok, ići će se oko senzibilizacije i integracije, ali problem o kojem sam pričao malo prije,
da neće biti nikakvih financija za to da se bavite hardcore političkim temama migracija, što bi značilo da vas neko financira da štitite ljudska prava ljudi koje krše se na granicama Europske unije. U stvari ona ima restoran i primila je jednog izbjeglica iz Sirije koji uči kod nje kao zanat da kuva. I njezin restoran, odnosno ona vodi taj restoran, ništa ne plaća za njegovu platu, to sve radi država Austrije kako bi što ranije integrisala izbjeglice. I što jako dobro funkcioniše, znači on radi, uči jezik i zaista dobro napreduje. Sweden had a very serious problem with violence connected to neo-Nazi groups and mythologies in the 90s and the early 2000s. And if the ideas are out there, the risk only increases with time that something might happen. So this is again a very big challenge to the problematics of integration in Sweden. So we have gathered here to talk with you and see what are your perceived problems, but also, you know, what are your dreams, what you want to achieve, what are you expecting from the European Union? به نظر من اولین چیزی که میتونم تغییر بدم اینه که خودم رو تغییر بدم که بتونم خانوادم و زندگیم و اونجوری که دوست دارم بسازم. دیدش رو عوض کنه، مثبت اندیش باشه. این خودش یه کار خیلی سختیه، ولی خب واقعاً تأثیر خیلی خوب روی زندگی میتونه داشته باشه. اینکه با دید مثبت به هر چیزی نگاه کنی. حتی به نظر من زمانی که آدم آرامش داشته باشه و فکرش مثبت باشه. Obviously, you know, I have had a very good life back in my country. I had all the facilities, opportunities. So, what to change? To change the life, you know, everybody needs the best. So whatever I have right now, I'm satisfied with that. But I want the best. Posao koji radim pokazuje sasvim svoj smisao u projektima ovoga tipa, pa i ovoga puta u projektu Fora. To su mali projekti sa malom grupom ljudi, ali je efekat koji on ima na ljude koji učestvuju u ovakvim projektima ogroman i na neki način ponaša se kao neka vrsta pozitivnog talasa koji se kasnije prenosi u našim zajednicama, kako u migrantskoj zajednici, tako i u lokalnoj zajednici.